Na području Bijeljine egzistiraju tri socijalna preduzeća. Jedno od njih je i Agroplan, koji trenutno ima 6 zaposlenih. Osim Agroplana i preduzeće Patriot spada u socijalna preduzeća, a trenutno imaju 31 zaposleno lice, uglavnom ratne vojne invalide. Cilj okruglog stola je da se otvori dijalog među partnerima i unapredi razumijevanje o specifičnostima i potencijalu razvoja socijalnog preduzetništva, objašnjava Dragan Joković, izvršni direktor udruženja Otaharin. Sam razvoj Agroplana je takav kao koji teče nekim tokom da se još uvijek nije postigla potpuna održivost preduzeća. Preduzeće još uvijek zaista posluje u značajnu pomoć donatora, ali nekako nam je cilj da i kroz ove zakone koji se donose i nekakve beneficije koje bi trebali imati socijalna preduzeća, da se dođe lakše do održivosti. Agroplan trenutno se bavi uzgojem bilja i to je nekako njegova primarna misija. Dalje ciljeve, sve zavisi od našeg tržišta. Socijalnom preduzetništvu potrebna je veća podrška na svim nivoima, jer će u suprotnom doći do gašenja preduzeća, a samim tim i otežanog zadovoljenja potreba korisnika. Glavni preduslov za razvoj ove vrste preduzetništva jeste usvajanje zakona o socijalnom preduzetništvu. Bez toga ta djelatnost ostaće neprepoznata, kaže Daniel Malić, jedan od učesnika projekta. U Bosni i Hercegovini je 27 socijalnih preduzeća, od čega u gradu Bijeljini posluju 3 socijalna preduzeća, a sama industrija trenutno, prema informacijama iz 2018. i 2019. godine, generiše oko 500 angažovanih lica, od čega 145 osoba po osnovu ugovora o radu i 355 osoba po osnovu ugovora o djelu. Promjena samo jednog zakona nije dovoljna. Važno je dati neke benefite kroz druge zakone o radu i fiskalnoj politici, gdje bi socijalna preduzeća koja se bave teško zapošljivim kategorijama imala pravu prednost. Istaknuto je na okruglom stolu u Bijeljini, odakle je upućen poziv državi i institucijama da se maksimalno uključe u stvaranje povoljne klime za funkcionisanje socijalnog preduzetništva.